Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbane u 8 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman. Naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Hrvatska je izvršila napad na suverenitet Bosne i Hercegovine i permanentno obmanjuje javnost, ali i UN i Evropsku uniju, tvrdi predsjednik glavnog odbora SDA Halid Genjac. Ovakve tvrdnje iz SDA dolaze zbog odluke Evropske komisije da dozvoli početak radova na Pelješkom mostu, te da finansira taj projekat sa više od 300 miliona eura. Bosna i Hercegovina nikada nije dala saglasnost za gradnju Pelješkog mosta. Gradnja Pelješkog mosta bez saglasnosti BH strane je nelegalna i predstavlja kršenje obavezujućih međunarodnih konvencija. Genjac ide korak dalje, pa Evropsku vladu optužuje da je na osnovu mišljenja ministarstava donijela, kako kaže, ilegalnu odluku. Bosna i Hercegovina ima svoje teritorijalne vode, ali u skladu sa UN konvencijom o pravima mora ima pravo na priključni koridor od svojih teritorijalnih voda do otvorenog mora. Taj priključni koridor podliježe režimu slobodne komunikacija i slobodne plovidbe bez ikakvih ograničenja. SDA traži od vijeća ministara da ispuni zahtjev zastupničkog doma parlamentarne skupštine BiH, te da od Hrvatske zatraži zaustavljanje radova sve dok Evropska unija ne revidira svoju odluku, te dok se ne postigne konačni dogovor o granicama.